Adel pita, šta je najveći džihad? Poslanika alejhi selam su pitali često puta to pitanje, šta je najveći džihad? Najveći džihad zavisi od vremena i situacije i od osobe do osobe, od vremena do vremena. Pa kada je potrebno da se bori za Allahovu vjeru i za svoju čast, domovinu i tako dalje, to je najveći džihad u tom vremenu. Najveći džihad u svakom slučaju jeste borba protiv samog sebe, u smislu da čovjek savlada šeitana, da savlada svoje strasti, da svoj život uskladi prema propisima Allahove vjeri. Jer onaj ko ne uspije da savlada sam sebe, znači ko taj džihad ne uspije savladati i pobijediti i postići i realizovati u svom životu, on ne može da se, da kažemo, ne može da vrši i druge vrste džihada. Prema tome, u današnje vrijeme najveći džihad jeste da čovjek borba protiv samog sebe, znači da savlada svoje strasti, da savlada šeitana, da savlada sve izazove koji su mnogobrojni u ovome svijetu i da pokuša nakon toga da svoj život uskladi sa propisima Islama i da svoju porodicu, bližu i užu, također nagovori, pomogne da i ona savlada te svoje prohtjeve i strasti i da živi islamskim putem. I ako budemo tako radili i shvatali islam i džihad, onda ubrzo, inša Allah ta'ala, islam će se vratiti ponovo u naše kuće, u naše sredine i svijetom će zaživjeti pravda, blagostanje i svi će ljudi na ovoj zemlji osjetiti Allahom milost i blagostanje. Allah najbolje zna opet. Jedan naš gledatelj